Tema današnjeg videoklipa je jačanje Vojske Srbije koje se nastavlja i u 2022. godini. Danas je u kasarni Mija Stanimirović u Nišu prikazan divizion od 12 samohodnih top haubica domaće proizvodnje Nora B52 M15. Kao što sam već naveo u videoklipu Vojska Srbije 2022. koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu, Vojska Srbije je ojačana za još 6 samohodnih top haubica i sada u mešovitoj artiljerijskoj brigadi broji ukupno 12 ovih oruđa, odnosno jedan divizion. Prikaz se sastoji iz 3 dela. Prvi je marševski, drugi zauzimanje pozicije za dejstvo i treći vatrena podrška jedinicama kopnene vojske u napadu. Tokom vežbe, komandno izviđačko vozilo je zauzelo poziciju koja se u realnom dejstvu nalazi na 20 do 30 km ispred baterije haubica, dok je razmak između pojedinačnih artiljerijskih oruđa od 500 metara do kilometar, ali su tokom prikaza zbog skučenosti prostora razdaljine bile mnogo manje. Samohodne haubice imaju oklopljene kabine koje štite posadu od pešadijskog naoružanja i dejstvo parčadne artiljerijske municije, kao i mitralje za protivpešadijsku zaštitu i zaštitu od niskoleteće avijacije kalibra 12,7 mm, kao i bacače dimnih kutija. Divizion je zaposeo položaj i zauzeo položaj za gađanje, za što mu je bilo potrebno oko 3 minuta, što je 10 puta kraće nego kod vučne haubice 152 mm Nora M84. Vreme od uočavanja cilja do ispaljivanja prvog projektila je, zahvaljujući automatizaciji čitavog sistema, višestruko skraćeno i svedeno na 3 do 4 minuta, za razliku od nekadašnjih 15 do 20 minuta. Ovim se smanjuje mogućnost da položaj artiljerijske jedinica bude otkriven i da neprijatelj dejstvuje po njima. Samohodna haubica Nora B52 M15 ima mogućnost gađanja u takozvanom MRSI režimu, što podrazumeva ispaljivanje više projektila iz jednog oruđa pod različitom elevacijom, sa istovremenim padom na cilj, što znatno pojačava snagu dejstva artiljerije. Ove samohodne haubice mogu da ispale do 4 projektila u minutu. Zanimljivost je predstavljao i prikaz pretovara artiljerijskih granata na kamionu Kamaz radi popune samohodnih top haubica Nora B52. Nakon dejstva po cilju izdato je naređenje da se jedinica premesti u naredni očekivani rejon i na novi vatreni položaj. U toku je opremanje mešovite artiljerijske brigade sa još 6 samohodnih haubica, odnosno jednim bataljonom, čime bi se zaokružio proces formiranja diviziona i znatno unapredila operativna sposobnost brigade i kopnene vojske u celini. Osim protivvazduhoplovne odbrane, predsednik kaže da su osmatrali i stanje lovačke avijacije. Predsednik Srbije je danas najavio i dodatno ulaganje u Vojsku Srbije u 2022. godini, pa je u razgovoru sa ministrom odbrane Stefanovićem dogovoreno dodatno ulaganje u Vojsku Srbije za 500 miliona evra više nego do sada u toku sledeće godine. To je još jedan de facto novi budžet. Kako je naveo, dodatno ulaganje u jačanje Vojske Srbije je neophodno zbog komplikovanja bezbednosnih situacija kako u regionu, tako i u celom svetu. I shodno tome Republika Srbija mora da snaži vojne kapacitete kako bi vojska bila dovoljan odvraćajući faktor za svakog potencijalnog agresora. Dodao je i to da su zahtevi Vojske Srbije da se u 2022. godini uloži u vojsku dodatnih 700 miliona evra bez troškova za plate i na taj predlog predsednik izjavio: "To su nenormalno velike pare, reč je o strahovitom snaženju vojske, nisam ništa obećao, ali popodne dolazi Siniša Mali, pa ću s njim da prođem sve da vidim šta možemo da uradimo." Ono o čemu je takođe razgovarano je kako da se i dalje poboljšava materijalni status srpskih vojnika, oficira i podoficira. Što se tiče vraćanja obaveznog vojnog roka, tu je predsednik izjavio da imamo problem sa tim, nekoliko je otvorenih pitanja, ali nemamo odluku. Pod 1. Svakako da bi za vojsku to bilo spasonosno, iako imamo bezbroj problema. Ako presečemo pa kažemo da važi od 2005. godišta,
To je do 38.000 momaka na godišnjem nivou. Mi to ne možemo da prihvatimo. Kapaciteti su na nivou 10.000. Novac nam je najmanji problem, ali ima dosta problema sa kojima se suočavamo. U svakom slučaju snažit ćemo našu armiju. Moramo da imamo još 5.000 vojnika na godišnjem nivou. Naša vojska je neuporedivo snažnija nego što je bila, objasnio je predsednik. A šta vi mislite, šta je još potrebno uraditi za sistem odbrane Srbije kako bi Vojska Srbije mogla uspešno da odgovori na sve veće bezbednosne pretnje koje nas čekaju već sledeće godine?